بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Nastavljam da govorim o ibadetu, o robovanju i o činjenju ibadeta Allahu, to jeste ono što se traži od nas muslimana ko hoće, znači, da bude pripadnik islama. Ne postoji niko od ljudi da ne obožava nešto, i to je poznato kod svih, osim kod nekih ovako sektaških učenja nekih ateista, pošto je ateizam je vjera, pa neki od njih prihvataju da imaju neke svoje obrede i tako dalje, pokušavajući da to maskiraju kao u spiritualizam. Dolazi, znači, od engleske riječi za spirit, za duh, za neku stvar koju oni u stvari poriču, ne prihvataju, ne vjeruju u postojanje džina, na primjer, niti meleka, ali tvrde da su oni neka spiritualna bića. Pa taj duh nevidljivi, oni ga, znači, zamotaju tako u neke obrede. Pa i bave se tako nekim obredima i vjerovanjem u ono što se suprotstavlja njihovom vjerovanju, jer oni se povode samo za naturalizmom, znači ono što ima u prirodi. A i to je bazirano opet na toj riječi što se također koristi na zapadu, ima u broju više jezika, znači to kao nature, natur, kao priroda, jel? Onda mi znamo iz Kur'ana da svi su, znači, uključujući i ateiste, obožavatelji nekoga i nečega, jer se spominje u Kur'anu, vidjeli ti onoga koji je svoju strast za svoje božanstvo uzeo. Tako da i ovi ateisti imaju svoja božanstva, obožavaju, slijede svoje strasti, pokoravaju se tim svojim vjerskim zakonima, jer kao što znamo, svi su zakoni vjerski. Nije bitno što ih oni zovu demokratski ili sekularni ili laički ili ljudski. To su zakoni vjerski od ljudi koji vjeruju u te zakone što ih izmišljaju. A i kad ne bi vjerovali u te zakone, bili bi, znači, samo, jeli, neki munafici koji opet vjeruju u nešto suprotno tome. Jer pretvarajući se i pokazivajući da se vjeruju u jedan zakon, a u stvari vjerovati u drugi, opet ih to ne isključuje od nekih vjernika, nego oni imaju neke probleme s tim, kao hoće da budu bolji od odraslih ljudi, pa onda kad ne mogu to, onda se ponašaju kao djeca, navodno. U njih i ne postoji riječ, u njihovom riječniku ili kod njih navodno nema vjera, nema religija, nema religioznost i tako dalje. Oni su spremni da nas optuže za tako neke stvari, dok kod sebe imaju te stvari, a obično mi nemamo. Obično neki, za neke stvari što oni nas optužuju, mi se s tim ponosimo. Mi se ponosimo da smo muslimani, da smo Allahovi robovi, i ponosimo se islamskim propisima, zakonima, vrijednostima, odredbama, regulativama i tako dalje. Kao što oni imaju te svoje propise i to, ali oni hoće kao, navodno to je proizvod njihovog razuma, njihove pameti, kao da mi ne koristimo ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao fitrom, znači i taj razum i pamet, i nama je to naređeno Kur'anom da se koristi na mnogo mjesta, pa da se koriste ova čula, da se gleda i da se sluša i tako dalje, pa se i zato odgovara, jel? Čovjek će, znači, odgovarati zato što je i slušao i što je govorio i u što je gledao i tako dalje. I ovo je sve, znači, što se tiče onih, jeli, zakona, propisa, šta je halal, šta je haram, a nadovezujem se, znači, na prošla predavanja što se tiče grijeha i vrsta i pogleda na grijehe iz raznih perspektiva. Pa svaki zakon ima svoj halal, svoj haram. Što se tiče nas muslimana, to je bazirano na Kur'anu i Sunnetu, jer svaki ajet, svaki hadis je dokaz sam po sebi, ne treba se dokazivati. I treba koristiti, znači, pamet, razum, razmišljanje, promišljanje i gledanje i
slušanje i tako dalje, sva čula, da se razumiju ajeti, hadisi i tako dalje. Onda oni ubacuju te neke floskule, a to je sve jedna vrsta grijeha i to velikih raznih vrsta zabluda, kao navodno mi govorimo da radimo i činimo ima Allaha i to je tačno i to sa tim nije to mjeli, ali radimo to po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, je takav islamski sistem, tako se radi. Jel? I onda nevjernici to rade u ime svojih naroda, u ime svojih kraljeva, u ime svojih titaguta, jel? Imamo te njihove floskule nekad u ime naroda, u ime države, u ime partije i tako dalje. Onda dolaze sa najbizarnijim, najčudnijim, najglupljim stvarima. Čita kafir kao Kur'an, ono misli pod navodnim znacima, čita. Obično odu na neke tamo stranice, internet neki islamofobista i onda eto kao neki dio citira i tako dalje, nešto. I sad normalno ima, i kad čovjek ne mora da priča s njima i kada se okrene od njih i može da igra njihovu igru, da ne odgovara nikad na pitanje, da ih izludi. Ima znači taktika ta izluđivanja ovoga neprijatelja vama. Nije došao da nauči da nešto pita, da sazna, nego je došao sa podvalom, sa prevarom. Hoće da znači ponizi i tebe i tvoju vjeru i tako dalje. Onda normalno očekuje sada ti sve priča, da ti odgovaraš, da ti kažeš to je tako, da ti potvrdiš svako onako. Normalno ima i tu metode izluđivanja. Mi ih ne preporučujemo. Ne kažemo da nama trebaju, bolje ti se odmah okrenuti ili ne zarađuješ ništa, ne dobijaš u tome ništa, ali ima svakako kako se tim budalama može vratiti na isti način, jel, istom mjerom i tako dalje. U nekim situacijama to može čovjek da koristi, zavisno gdje ga strpaju, gdje ga izoliraju, šta mu čine i tako dalje. I onda ima znači ta metoda, jer no, normalno njima se ništa ne sviđa. Oni sad ne znaju uopšte šta ima u Kur'anu, ali njima se ne sviđa. Oni samo znaju da to ne valja. Ne znaju ni zašto to ne valja. I on će tebi govoriti, držat će on tebi predavanje o islamu. Kako je u islamu, iako nikad nisu čitali recimo Kur'an. Ne mislim Kur'an da su čitali, nego mislim prevod značenja. I ne mislim da su ga jednom ono u životu čitali. Trebalo im je 20 godina da pročitaju, prije 20 godina su to uradili. Nego nisu nikad, skoro ništa, samo znači idu na neke tamo stranice islamofobista, lažova, prevaranata, jer ako isto na njihovoj strani, što bi lagali? Evo, kod nas je, kad god nešto mi pričamo o muslimanu, islamu, svaki put navedemo ajet, navedemo hadis, ne bježimo ni od jednog ajeta, ni od jednog hadisa, držimo se toga, u to vjerujemo i tako dalje. I što se tiče svakog islamskog propisa, sve je tako, znači, ništa u nas nema tajno, zataškat nešto, uopšte to ne postoji. Mi smo, znači, i samokritični prema sebi i prema drugim muslimanima, to je, znači, iz Kur'ana, jel, muslimani su vjernici, su ukoreni dosta puta kao pojedinci i kao isto i veće i manje grupe u Kur'anu, tako isto i sunetom. I to je sve poznato. Jel? Navodio sam brojne primjere, zato nema nikakve, jel? Nema nikakve sumnje da ćemo mi nešto ostaviti tu. Jel? I tako da. Kod ovih nevjernika je drugčija priča. Oni vas da kriju neke svoje stihove, kriju ono što imaju u svojim knjigama, optužuju nas za one satanske stihove što imaju kod njih, bilo da se radi o neki ovo klasično nazvano, jel, sljedbenicima neke vjere ili ateistima, jeli, a i to je vjera i ima dosta ateističkih sekti, kao što sam o tome prije govorio i navodio primjere za to. Pa onda kad kažu, nekako im je kaže čudan Kur'an, zašto da bude ono što nije od početka, kao što je ono Biblija, početak pa do kraja, a zašto da bude tako? Ko je rekao da ta metoda treba da bude i tako dalje? Pa onda Kur'an nije objavljen odjednom, znači, nego sa detaljnim objašnjenjem, znači, ljudi pitaju vjernici, pitaju nevjernici. Pa se to spominje u Kur'anu. Pitaju te, pa im reci tako. Pitaju te, daj im odgovor ovako. Tako da onda muslimani znaju, pogotovo tada ashabi, a danas mi, znamo i povod objave. I znamo kad je rečeno hronološki i gdje. Tako da mnogo više znanja imamo nego da je došla čitava knjiga i onda da je samo Muhammed s.a.v. to učio i da su oni odmah zapisali i onda dešavaju se događaj, kako povezati to, a kako odmah da bude objavljeno nešto se desiti u budućnosti. Posrtaj nekih muslimana, greške nekih muslimana, otkrivanje nifaka, nekih munafika, da je to rečeno, da bi oni pokušali prikriti to, da se to ne desi. Kako onda to sve odjednom objasniti, a imati detaljno objašnjenje? Znači, teoretski je to nemoguće. Teoretski. Znači, kod Allaha subhanahu wa ta'ala svaka stvar je moguća, ali ima ono šej, treba znaš šta je šej, jer po Allahu odredbi, kao što mi razumijemo i koristimo razum i pamet i jezik i takav je i taj naučni dio koji mi prihvatamo, taj jeli, dio logike koji je matematički i jezički, mi znamo, znači, trokut ima tri ugla.
četvero ugao ima četiri ugla. Ne može biti neki četverogasti trokut. Ne može biti okrugli četverougao. To su nemoguće stvari jezički i matematički i to nema veze sa Allahovom moći, ali ima kod ovih ljudi koji se suprotstavljaju u razumu, svome pameti i tako dalje. Ne potvrđuju jednu stvar, a ne potvrđuju ni suprotnu stvar tome. Tako da, navodno, nikad ne možeš uhvatiti u priči da se drže rečega. Ti potvrđuješ ovo ili ovo, vidi imaju dvije alternative, ili je svemir, kosmos, univerzum uvijek postojao ili je stvoren. Pa brane oba dvije alternative. U isto vrijeme brani i da je stvoren i da nije stvoren i da je početak i da nije početak, a to je nemoguće. To je, dolaze od ljudi koji nemaju argumenata, koji se ne drže ničega. Pa varaju, znači, u politici, u ekonomiji, u svemu. Sve, svuđe im je podvala. I u zdravstvu, i u školstvu, i tako dalje. Onda ovo, kad rekao posebno se tiče ashaba, kao našli su sada grešku, navodno, pošto ja recimo studiram ove neke stvari, jeli, neke vrste ovoga govorništva, elokvencije, a i manipulacija ovih nevjernika, pa onda odgovaram tako na neke stvari. Jel? Jedna od tih stvari kao ovi neki ateistički mislioci i tako dalje. Sad je to pomiješano nekad krado od ovih nevjernika, ovih ili onih. Uglavnom, kao eto, što to sve nije odjednom. Sad više ne mogu, nema da kaže rači Kur'an je promijenjen. Prošli su, pokušavali su to, ima promijenjen Kur'an, nije sačuvan. Te su priče ostavili, ovi neki što su pričali, te laži muslimani su totalno poderali, pocijepali, ili nisu, ne moraju ni biti muslimani, imaju neka sektaška učenja, totalno su pocijepali što se tiče priče, pa su oni ostavili to, pa više nema ono da pokušaju oni da dođu sa jednom kuranskom surom, da podvale ili da recimo nađu neku grešku, oni su i to više nema više grešaka, ne mogu da nađu grešku, ne mogu ništa, ovi što su imali kontakte s muslimanima, i onda sad dođu i kažu, kaže, što nije sad to sve odjednom sklopljeno u knjizi, znači i Kur'an i Sunet, kao što to nije odjednom. Pa evo kaže zašto, kad sam rekao posebno ashabi, vidite kako su oni imali metode učenja. Što se spominje u Kur'anu, da Allah subhanahu wa ta'ala kaže da nismo slali poslanike, osim da bi se ljudi njima pokoravali po Allahovoj odredbi, naredbi, znači izunu, jeli, i tako dalje. I prema tome to je najbolja metoda. On hoće, znači, da budu oni, recimo, hadisi što govore o namazu, da bude to odmah u Kur'anu spomenuto. Da to bude tu. Ali opet kažem, imaju hadisi i događaji po pitanju toga, neki ljudi pogrešno klanjaju, pa budu vraćeni ponovo da klanjaju. Pa neki ljudi pogrešno uzmu abdest. Pa onda neko dođe, zakasni na namaz. Pa onda neko prespava namaz. I tako dalje. Ali to je sve naučeno iz suneta, direktno, znači. I upečatljivije i bolje. I saznamo više detalja. Kako da to bude u Kur'anu, a taj se događaj nije desio još. A doće taj čovjek. Kako da se spominju, jeli, ona trojica što su izostala, kad su trebali prvo da ta trojica izostanu, pa da onda dođe taj događaj. Ne može biti to. Znači, onda bi bilo da su ljudi prinuđeni da nemaju nikakve slobode. Hajde, potvrdit će se kader s jedne strane, ali onda će se zanijekat će se, znači, sloboda govora, misli, razuma i odluke kod ljudi, tako da mogu da odluče da pogreše nešto, pa da bude u griješnici. Jer mora to biti, da je to tako. Jer. Pa što nisu ljudi ovako? Pa eto, imaju meleki, ako se pitao, eto, što nisu? Eto, meleki ne mogu da pogreše. Eto, ima stvorenja koja se ne umaraju u ibadetima i ne greše. To su meleki i nisu to ljudi. Jer. I onda, tolike bizarne, tolike čudne stvari spominju, toliko im sve smeta. To je nevjerovatno, znači. Nevjerovatno. Ali mi se tome ne čudimo. Mi kažemo da nema toga šta bi mi radili, da nema ovih zabluda, da nema ovoga. Tako radi. Znači, meleki nemaju ti problema, nema neki tamo pali anđeli, neki melek da pogriješi nešto pa ga drugi moraju savjetovati, da se on mora nešto kajati i tako dalje. Nema takih meleka. Ali to je njihova priroda. Što se tiče nas ljudi, treba prihvatiti te razlike, treba to shvatiti i tako dalje. Onda da nastavim dalje. Konkretni opet što se tiče ovih jeli, grijeha i tako dalje, govorio sam prošli put o raznim vrstama, onda o grijesima raznih organa, jeli, grijeh znači slušanja i grijeh jedenja ima i grijeh gledanja i tako dalje. Pa onda kako se čovjek čisti od tih grijeha, kako se čovjek zaštiti, proces teube, pokajanja i tako dalje. Onda govorio sam u raznim kontekstima, a već sam joj održao brojna predavanja što tiče
nabrajanja koji su to veliki grijesi i kako ti taj neki veliki grijeh ostane na tome da je veliki grijeh, a nekad preraste, bude kufr, bude otpadništvo, bude širk, jel? I tako dalje, pa sam i o tome govorio u prošlim predavanjima i bio sam se dotakao jednog dijela kako i zašto se neki grijeh smatra velikim. Znači, smatra se velikim grijehom što se spominje tako kao veliki grijeh u Kur'anu i Sunnetu, a onda ima znači i indirektno kad se spominje neka kazna ili kad je velika prijetnja za to džehennemom i tako dalje, pa to normalno odmah mora potpasti pod veliki grijeh i o tome je bilo isto manje ili više govora i u brojnim drugim predavanjima. Ne samo što se tiče ciklusa predavanja o grijehu, nego inače i tako dalje. Tako da, alhamdulillah, ja sam se ti bavio, a nadam se da će i drugi muslimani baviti, a imamo već i neke knjige prevedene na naš jezik, znači što se tiče šta je halal, šta je haram, što se tiče jeli, islamskih propisa, šta je naređeno, šta je zabranjeno i propisi što se tiče uopšte ibadeta i propisi što se tiče i tekfira i otpadništva i onoga što se veze uz to, znači i nasljedstvo i ženidba i kakve pozicije onda i funkcije neko može bazirano na nekim grijesima što je učinio imati u društvu, kako se prihvata svjedočenje od takih nekih i tako dalje. Tako da sam o tome govorio u više navrata, pogotovo znači nešto što se spominje u hadisu, onda treba objasniti i nešto što se suprotstavlja tome hadisu. Znači imamo ono kad te neko pozove, da mu se odazoveš. Musliman te pozove da mu daš pomoć, da mu se odazoveš. Pozove te musliman u goste da mu dođeš na iftar ili da mu dođeš na neko veselje. I onda gledaš smiješ li ti tamo otići kod toga čovjeka, ko je taj čovjek, ko će još tamo biti, šta će tamo jesti, pit, hoće li biti neka muzika tamo i tako dalje. Šta se hoće s tim, da li ti ljudi prate, ima li emulgatora u hljebu ili u mlijeku dodataka nekih što su haram kao onaj D vitamin jeli, koji je životinjskog porijekla, a nije halal životinja ili jednostavno u osnovi je halal životinja, a nije zaklano, jel? I tako dalje. Pa o tome sve treba čovjek da razmišlja prije nego što je negdje pozvan. I onda kako će odgovoriti na to, hoće li doći, neće li doći, hoće li se naljutiti i reći kako te nije sramota da me pozivaš na zabranjeno ili će doći tamo pa pokušati da nešto objasni, da nešto kaže. To sve znači ima razne metode daveta, a o tome sam govorio u brojnim onim situacijama u kojima se našao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa je onda to opet detaljno pokazano nama po objavi kako da radimo i znamo je li za hadise gdje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori nešto, onda ima isto kada nešto ne bi rekao, kada bi neke stvari prešutio i tako dalje, onda uzimam u obzir i pokrete njegove, znači što se prenose da je i rukama radio i kako je pričao i onda izraz lica, da li bi se osmijehnuo ili bi se naljutio, pa se vidi znači i zadovoljstvo i nekad i tuga, nekad zabrinutost, nekad da ljutnja i tako da je to sve nešto što je za nas vrlo bitno, uzimamo to u obzir, apsolutno ne ostavljamo ni jedan taj dio, ni jedan aspekt i gledamo znači na hadise i u takvome kontekstu. Jer onda iz ajeta razumijemo, o ljudi, bojte se gospodara svoga, koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega je i drugu njegovu stvorio. I od njih dvoje mnoge muškarce i žene rasijao. I Allaha se bojite sa imenom čijim jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. Ovo je jedan od prevoda značenja. I ovdje ima znači upozorenje da se ne kidaju rodbinske veze, a kidanje rodbinskih veza je veliki grijeh. I to se može ovdje iz ovoga konteksta shvatiti, kad se znači to povezuje sa bogobojaznošću. A inače imamo posebno detaljno hadise kako je to veliki grijeh i kako ima prijetnja i vatrom, odnosno u džehennem se može završiti ko prekida rodbinske veze. Normalno ja sam govorio o načinima prekida rodbinskih veza, pa nekad se može reći, mislim jezički se nekad može reći, u situacijama u kojima je dozvoljeno prekinuti rodbinske veze. Neko kaže nije dozvoljeno nikako prekidati rodbinske veze, nego imaju znači posebni odnosi. Ako je neko nevjernik, ako je neko terorista, satanista iz tvoje porodice, rodbine, hoće da te ubije i tako dalje, pa kako se muslimani
postavljaju u takvim situacijama. Jer ako rade roditelji džihad protiv tebe, imamo iz Kur'ana na više mjesta da čovjek treba da sabura, da se s njima postupa fino, da se velikodušno s njima, prema njima odnosi, jel, ima takav način, imamo iz suneta brojne primjere Ebu Hurera, jel, ali imamo s druge strane jednog muslimana, slijepog čovjeka koji je ubio svoju ženu radi napada njenih na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa je halal njena krv bila, jel, nije platio ni odštetu ni ništa, niti je trebao biti ubijen. Isto tako imamo primjer ashaba koji je ubio svoga oca, pa i to pohvaljeno u Kur'anu i tako dalje, jer ovaj htio da ubije njega i išao u borbu protiv muslimana na bojnom polju, jel, i tako dalje. To sve poznati događaj, spomenuo sam imena tih ashaba, jel, ali to sad druga tematika, da ne bi sad skrenuo, jel, sa teme. Tako da, ako neko kaže, recimo na predavanju ili u knjizi napiše, kaže, situacije kada je dozvoljeno prekinuti rodbinske veze. Ne treba i odmah ljudi da skoče i da kaže ovaj dozvoljava prekidanje rodbinskih veza, kao navodno rodbinske veze se ne smiju prekinuti ni u kakvoj situaciji. To je znači tako izreka, a čovjek će navesti dokaze, znači kada se čovjek bori protiv svojih najbližnijih, kada su oni Allahovi neprijatelji, kako se prema njima čovjek postavi i tako dalje. A neko može reći, znači, drugi naslov ili drugčije na predavanju reći i govoriti onda, jel, situacije kada je nemoguće održavati rodbinske veze. Ili situacije kada ovi što prekidaju rodbinske veze ne žele nikako s tobom da ih održavaju i ti ih ne možeš održavati koliko god budeš pokušavao. I to je samo, znači, terminološki, to samo znači ljudi se različe što se tiče riječi, propisi su isti, tako da ne bi smjelo doći do tekfira i napadanja jednih i drugih i tako dalje. I ja to češće ponavljam. Nikad nisam pozivao, niti ću pozivati, niti to mi radimo. Surađivat ćemo s ovim, surađivat ćemo s onim, ako nazovu na dobro, to nećemo raditi. To je podvala nekih ljudi, što se spominje, znači, kad govori Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da bi ga pozvali, kad bi ga zovnili na neko dobro, to nije problem. Ima ta saradnja s nevjernicima, to svaki dan radimo. Nije problem nikakav. Nauči desetero djece muslimana da čitavi pišu, pa ćeš dobiti slobodu. Došao si kod terorista, jel, kod ratni zarobljenik. Nije problem, eto te saradnje. Puštena muslimanska djeca, da i kafir podučava nečem. Eto te saradnje. Musliman može doženi kršćanku, musliman može doženi židovku. Eto te saradnje s nevjernicima. Ali nećemo mi, neko oni dođu u mesdžid pa nek klanjaju oni svoje, jel, obrede paganske, nek imaju, nek oni obožavaju koga obožavaju, a onda će oni otići u crkvu ili u sinagogu i obožavati Allaha. E to ne može, ne ide tako, jel? Nama nema, nikako i mi problema nema, ako oni hoće da slijede neke naše obrede i vrijednosti i tako dalje. Ali mi nećemo njihove. Tako da nije ispravno, neko kaže mi ćemo sa novotarima, sa sektašima, sa mezrebašima, s partijašima, mi ćemo surađivati tamo gdje je dobro. Nije, to je propis za muslimane da surađujemo u dobru, a kad rade muslimani zlo, kad čini neki haram, da s njima ne surađujemo. A što se tiče nevjernika, onih znači oholih ili nevjernika koji su u osnovi nevjernici ili nevjernika ovih poricatelja, ima ih razni ili vrsta, a onda oni nevjernika što tvrde za sebe da su muslimani, isto su nevjernici, kao što su oni, jeli, mezhebaši, partijaši, sektaši i novotari, s njima nema nikakve saradnje u obredima. Nema nikakve saradnje što se tiče obreda, jel? A možeš na putu i u neki biznis nešto ima, zakačite posao s nekim takim, to je nešto sasvim drugo. Drugo je saradnja vjerska u ime Allaha. Drugo je neki su obredi. Prvo moraš znati ko je nevjernik, jer nema onda saradnje nikako što se tiče obreda. A što se tiče biznisa i dunjaluka, ima tu saradnje. Ima tu i ženitbe, uvidili smo i tako dalje. To su znači jasne stvari, ali imaju neki, jeli, zamjenu teza vrše. Vidjeli smo da neki spuštaju propise što su objavljeni za mušrike, pa onda hoće o tim propisima da izjednače i muslimane. Pa nešto što je objavljeno o širku mušrika, o kufru kafirom, te propise spuštaju na muslimane koji su griješnici ili jednostavno nisu griješnici, nego su ovi ljubomorni, što su oni bolji od njih, pa onda ih okarakteriši. Znači, to je ono što se kaže ubijanje karaktera, ponize nekog čovjeka da je vaki inaki, onda drugi ljudi neće da ga slušaju ili odbijaju ga što se tiče biznisa, škole, posla, ženitbe, vjeritbe, može biti muško i žensko i tako dalje. Onda nećemo to prihvatiti, jeli, da neko spušta ono što je objavljeno o nevjernicima na muslimane, niti ćemo isto
kao u ovom slučaju zamjena teza, kao eto surađuje se sa svakim, ovo ne surađuje se sa svakim, niti ide u obrede sa ovim nevjernicima i tako dalje. To što neko ne prihvata za sebe da je nevjernik, a mi znamo iz Kur'ana i Sunneta da ko tako radi, ko tako vjeruje, ko ima, znači to i pokazuje to govor, ima to na jeziku i pokazuje organima, onda mu je to sigurno i u srcu, taj kufr i širk. Jer nema govora da će čovjek govoriti nešto što ga izvodi iz vjere, svojevoljno, dobrovoljno, normalna osoba, jel? I da će raditi kufr širki rukama i nogama, a da mu to nije u srcu. A i ne mora mu biti u srcu. Šta nas briga šta mu je u srcu? Sudimo po onome što vidimo. A sigurno ćemo potvrditi da mu je i to u srcu. Ne zato što znamo što je u srcu, nego je nemoguće da drugčije bude. Nemoguće. Dalje. Govorio sam svakako i koji su najveći grijesi i koji je najveći grijeh. Znači to je uvijek, ako je neko musliman, najveći grijeh je otpadništvo. E sad, hoće li čovjek postati nevjernik nifakom, kufrom, širkom, sihrom ili znači tako da aktivno počini čin nevjerstva, čin otpadništva ili srcem ili jezikom ili drugim organima ili će ostaviti ibadeta ili će prestati da robuje da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala pa i tako postaje kafir, znači ostavljanjem šehadeta, ostavljanjem islamskog vjerovanja, ubjeđenja i u srcu izostavljanjem šehadeta, znači na jeziku, ostavlja čovjek namaz, ostavlja čovjek post, zekat, hadž i tako dalje i onda postaje otpadnik i na takav način. Znači ima neradom ibadeta i radom, znači otpadništa da čovjek postaje nevjernik. To onaj koji je bio musliman, a sad onaj koji je nevjernik ima, znači šta ga sprečava da prihvati da uđe u islam i tako dalje. Pa sam navodio, znači, u ciklusima predavanja velike grijehe koji se spominju u Kur'anu i Sunnetu i tako dalje. I male, i onda ono što proizilazi iz toga, kako recimo neki mali grijeh može da preraste u veliki i kako taj veliki grijeh može da preraste u otpadništvo i tako dalje. I o tome sam isto prije govorio. Onda se isto treba sjetiti čovjek da ne prihvata od nevjernika nešto tako ako ne znaš, ne ulazi u priče, ne ulazi u diskusije i tako dalje. Oni i to isto koriste ovi nevjernici, znači uzimaju izmišljene rivajete, što uopšte nisu hadisi, izmišljaju onda, govore musliman, vidi šta imate, vidi ovako, vidi onako. Normalno, zamislite, pošto to dolazi od ovih židova i kršćana većinom, znači čitajući njihove knjige i to je pogotovo znači Biblija i tamo neke dijelove Talmuda, sad neki od njih imaju i neke svoje dodatke, oni se ne mogu složiti, ni počinje njihova knjiga, ni završava. Onda imaju neke druge židovske knjige, onda imaju razne frakcije kršćana i imaju razne znači dijelove dodatke i tako dalje. Znači i to što je izmišljeno, što je apokrifno, što nema veze sa islamom, opet je bolje nego što oni imaju kod sebe, što oni nose. Znači apokrifne stvari. Neki munafici, neki prevaranti htjeli da podvale neke stvari u islamu i to je bolje nego što oni vamo imaju. I to. Znači vamo ovi što su se borili protiv islama i muslimana, što su lagali na Allaha, što su lagali na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, s manjim su lažima i manjim onim glupostima i ludorijama i satanskim izmišljotinama dolazili nego što se nalazi to u njihovim knjigama, u njihovim svetim, kako kaže o knjihova, u njihovim božjim knjigama. Jeli, nakon ovoga detaljnijeg istraživanja došao sam i do toga zaključka, a o tome sam eto držao predavanje, o tome sam već govorio i tako dalje. Ovdje napominjem da imaju i takvu vrstu varke i prevare. Pa, ljudi su stvoreni da bi Allaha obožavali, a također i džini, a znamo i da meleki non stop obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala, ne umaraju se, ne mogu da pogriješe prema tome i kad se nešto ne spomene direktno odjednom, imamo neke druge dokaze za to. Jer meleki ne griješe i ne moram da bude spomenuto u ajetu ljude i džine i meleke sam stvorio samo da mi robuju, samo da meni ibadet čine, samo da mene obožavaju, ne mora biti spomenuto. Znamo iz drugih ajeta i hadisa poziciju meleka i njihovo robovanje, njihovo obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala i tako dalje. Onda oni nemaju ta neka nevjernička pitanja, ne mogu postaviti. Kao što mogu postaviti neki ljudi, znači hoće pitanjem kufri širk, znači već je postao nevjernik, jer znamo ono ko želi neku drugu vjeru mimo islama, osim islama, da neće mu se od njega to primiti. Znači, to što je učinjeno u skladu sa takvim ubjeđenjem i bit će na sudnjem danu od gubitnika, znači ode u džehenem. Iz ovoga se izvlači propis tekfira onih koji žele, koji hoće kufr i širk.
Znači nije te kufr, nije te širk, nije samo znači šeitan nešto nabacio na razum, na pamet, došlo je znači u vidu vesvese ili neke smutnje i tako dalje. Normalno kad se čovjek tome suprotstavlja i kad ne radi po tome niti govori takve stvari, da je to dokaz njegovog imana, bori se na takav način protiv šeitana. I takvi su ljudi pohvaljeni hadisom i to je garantovan da je to veći nivo imana, znači to će se pojaviti kod ljudi što su jače uvjerili i tako dalje. Pa ima razlika među onoga što pane čovjeku na pamet i što pane čovjeku na srce, što se kaže. Jedno je znači nije srcem, a drugo je znači to bombardiranje vesvesama razum čovjeka od strane ovih šeitana, džina i tako dalje. O njima sam isto držao detaljne predavanje o džinima i ono što se veze uz njih kao širk, ovoga sihra i komunikacija s ljudima i tako dalje. Pa se vidi i zaključak tu, jeli da, kao što se spominje u Kur'anu, da je ova šeitanova, da je ova džinska, satanska, znači spletka od iblisa, da je to slabo. To su slabe spletke, čak su ženske spletke veće od tih, jer se spominje tako u Kur'anu, da su njihove, odnosno te ženske spletke, velike, a od šeitana su spletke male, tako da nije tu glavna borba, nije tu glavni džihad protiv džina i šeitana, to je relativno lagano, jer oni ne dolaze sa vojskom, s policijom, i oni ne vrše genocid, i oni ne pune konc logore sa muslimanima i tako dalje. To džini ne mogu, mogu inspirisati tako neke ljude, ali oni nema takva opasnost za muslimane sa džinske strane. Pa, poslanici su poslani od Allaha i Allah subhanahu wa ta'ala objavio knjige, stvorio je i nebesa i zemlju i što je između nebesa i zemlje i što je, znači, u zemlji također, sve stvoreno da bi njega Allaha spoznali, da bi njemu jedinom robovali, tevhid znači njemu ispoljavali i slijedili Allahu vjeru i pokorni njemu bili, iskreno njega obožavali, njemu robovali i tako dalje, a suprotstavljali se dvobožstvu, trobožstvu, između ostaloga i trojstvu i višebožstvu i mnogobožstvu sa raznim vrstama idolatrije ili jednostavno nečinjenjem ibadeta, suprotstavljanje i takoj vrsti otpadništva imamo u islamu. Pa kad se spomene znači u Kur'anu, džine i ljude sam stvorio samo zato da me obožavaju, znamo da su i sva druga stvorenja zato stvorena. I imaju posebne vidove ibadeta, obožavanja i to se spominje u Kur'anu, između ostalog u suri Al-Hadžel. Svi oni se spominju koji Allahu čine seđdu, odnosno njemu su pokorni. Nemoj da se pomiješa, da neko pomisli da je seđda svakog od tih stvorenja ista kao da je seđda ljudi. Što se tiče nas, što se tiče znači, muslimane i muslimanki i naše seđde, to je ono što se radi u namazu, je li onaj dio namaza, ili ima isto seđda iz zahvalnosti prema Allahu, može se i samo ta sežda učiniti, pa ima jeli, kako stoje i ruke i lice sa, to jeste čelo sa nosom i koljena i prsti, ruka i noga i gdje su okrenuti i jesu li skupljeni i koliko skupljeni, rašireni i pozicija peta, sve je to detaljno objašnjeno. Jeli. Tako da nije ista sežda, to jeste taj vid ibadeta i pokornosti Allahu od svakog stvorenja isti. Tako da je to onda lakše je shvatiti kad ljudi razumiju to, kad malo razmišljaju o tome, jer ima to jezički više značenje i u samom arapskom jeziku, jel? A i kod nas. Isto tako, mi smo nebesa i zemlju i ono što između njih mudro stvorili, čas oživljenja će zacijelo doći, zato ti velikodušno oprosti. Jedan od prevoda značenja, a ovo se ima veze i sa Allahovim sveobuhvatnim znanjem i sa odredbom i sa njegovom voljom, znači i željom i stvaranjem i naredbom i tako dalje. I sa znači samim kadrom i ovo potpada isto pod propise Allahovog određenja, a ljudima i džinima je znači isto data sloboda i razuma i misli i pameti i govora i tako dalje i djela. A normalno da nemaju potpunu slobodu, jer ne mogu se mjeriti sa gospodarom, sa Allahom, jel? To je sasvim jasno. Pa ako neko kaže, jel, totalna, potpuna sloboda, normalno da ne možeš
da imaš neka božanska svojstva, a to i nema veze u stvari sa slobodom, ali znamo mi nekad iz konteksta njihove priče na što oni ciljaju, pa im se nekad ne mora odmah izaći u susret, nego se traži od njih da objasne i da opravdaju zašto nakaradno navode značenje riječi i zašto izvrću značenja riječi uopšte, a pogotovo kad se spominju ajeti i hadisi. Dalje, Allah je nebesa, a prije toga da navedem, znači da su ajeti iz sure Zarijat i sure Al-Hijr, a evo i sure At-Talaq, Allah je 7 nebesa, isto toliko zemalja stvorio. Njegovo naređenje na sve njih se odnosi. I što se tiče, znači, kadera, i što se tiče stvaranja. Ali ovdje se spominje El-Emr posebno. A nek znate da je Allah kadar sve i da Allah znanjem svojim sve obuhvata, znači znanje i o svemu danas, a i sutra, znači i za sadašnjost i za budućnost, a nikad nije bilo, niti nešto se desilo da Allah ne zna za to, a on je i dozvolio da se to desi, i znači i stvaranjem njegovim i odredbom se to desilo, pa ima znači i dozvola ljudima da rade, da odaberu, a Allah nije zadovoljan sa svačim što odaberu. Jel? Isto kao što se spominje u Kur'anu, on nije zadovoljan da njegovi robovi čine kufr. Nije zadovoljan, ali ljudi su dobili šansu, znači, da to urade ili da to ne urade. Ali nije zadovoljan da se radi zabranjeno i tako dalje. Pa imamo još jedan ajet slično u ovome kontekstu. Allah je učinio da Kaaba, časni hram, znači sveto mjesto, bude preporod za ljude. To je jedan od prevoda značenja. Znači da mogu ljudi slobodno, uspravno, doslovno da stoje, znači kao, baš to kao preporod, znači, šta znači u tome koncu, znači preporoditi se, znači da dođe, recimo, ima jedno značenje, poslije te teškoće je da dođe neko blagostanje, pa ono kako bilo, pa kao da se preporodio čovjek ili ponovio se ili došla neka bolja situacija poslije toga. A tako i sveti mjesec i kurbani. Naročito oni ogrlicama označeni, zato da znate da je Allahu poznato ono što je na nebesima, ono što je na zemlji, da Allah zaista sve zna. Znači, ja sam navodio propise kurbana i klanja kurbana, navodio hadisa, kako se oni mogu označiti na razne načine, jel? I govorio sam koji su sveti mjeseci, kako ih ima 4 i kako Ramazan, odnosno šehru Ramadan, nije sveti mjesec, iako imaju neki posebni obredi, kao što je post čitavog toga mjeseca, i kako je taj mjesec odabranio drugi mjeseci, ali ne potpada to pod sveti mjesec, ono što se spominje na 4, jel? Tako da ljudi pobrkaju, imaju neke obrede, pa kažu sveti mjesec, pa nije to baš tako ko što oni misle. Ima nešto što se zove u kontekstu kao svetinja, nešto ima nešto kao sveto, nešto kao posebno, kao odabrano, kao nedodirljivo i tako dalje, ali kad se spominje o svetim mjesecima, da su 4 sveta, Ramazan nije jedan od njih u tome kontekstu, jel? Dalje, pa je na nama da saznamo, da upoznamo, a to se može samo objavom ko nam je gospodar, da saznamo znači što više o Allahu, i da saznamo što više o islamu, i da saznamo što više o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ne samo o njemu kao lično, gdje se rodio, koliko je godina imao, kad mu je došla objava, i koliko imao žena i djece, i njihova imena i tako dalje, nego znači što se tiče onoga ibadeta, što se tiče kako da se Allah obožava, kako da se njemu robuje, kako da se njemu čini ibadet po objavi, a zato su između ostalog i poslani poslanici, vjerovjesnici i tako dalje. Pa, rekli smo da se samo ove stvari mogu objavom spoznat. Znanje o gajbu nije znači samo znanje o nečemu nepoznatom ili nevidljivom, to je nešto i za nas nečujno i nedodirljivo i tako dalje. A i da se to desilo,
i da je to tako treba da bude i mora da bude, a nema bolji način. Zato ovo znači, znamo iz Korana i sure Al-Maida, a i sure Hadid znamo, mi smo izaslanike naše sa jasnim dokazima slali i po njima knjige i mizane, odnosno te vage ili terezije, što se kod nas isto kaže, objavljivali da bi ljudi pravedno postupali. Znači, bit će vaga i na sudnjem danu, a što se tiče terezija ima isto i metaforičko značenje. Znači, kad se kad ima neka metafora ili ima neko prenešeno značenje, to prenešeno značenje ima znači na što se prenosi. Nije samo prenešeno značenje, ne znači to to kad se nekom nešto ne sviđa. Pa dobro, ako je prenešeno značenje, ako je metafora, ima na što je prenešeno. Ima na što se to prenosi. Jel? Možemo ja ići u lov, ja kažem tebi, u tom grmu leži zec. I može stvarno biti da je tu leži zec, ali ako smo mi pošli u lov na neku drugu životinju ili ako je sezona zabrane, a nekad po islamu može biti sezona zabrane shodno onome čemu se ljudi dogovore, to jeste muslimani, da ne bi došlo do istrebljenja neke vrste i tako dalje. Ja mogu da kažem tebi, u tom grmu leži zec, a ne odnosi se znači ni na zeca, ni na taj grm, jer ti pokazujem tamo nešto drugo. A to je prenešeno značenje da se tamo nešto krije. Tako da, kad ima prenešeno značenje, ono se na nešto prenosi. Nije da, nije ništa. Sad može biti neka metafora koja je manje jasna, tako dalje, znamo da ima manje jasnih ajeta, manje jasnih hadisa i tako dalje. Se tiče postavljanja mizana vaga, imamo znači i kuransku suru koja direktno govori o vaganju, znači onima koji zakidaju na mjerenju. Pa imamo i suneta primjere i povod objave tih ajeta, čovjek znači ima jednu vagu kad kupuje, a jednu vagu kad prodaje. Znači krade i kad kupuje i kad prodaje. I onda vidimo danas da se to dešava i nekim mjenjačnicama i tako dalje, gdje su uveli razne vidove nameta, kamata, prevara i podvala, to sve zakonski legalizovali, jeli? Tako da su legalni lopovi, legalni prevaranti, kao što se može u ovim demokratskim sistemima isto potplati političar, ima znači dozvoljena vrsta investicije, biznisa, ovaj lobby, tako da ponude velike firme, velike korporacije, kad trebaju nešto da prodaju, kad trebaju da nešto uvezu bez poreza, ili kad hoće da ne plaćaju porez, na primjer, neki, sad mi ne govorimo ovdje s laičke strane, govorimo ono što se tiče islama i šarijata, recimo, to kome je komplikovanije, recimo, neke ove firme hoće da nešto što je zabranjeno učini legalnim u državi, i onda šta oni urade, oni zovu te političare, pozovu na telefon, doslovno, znači ovako, bukvalno, mi smo ti i ti, volili bi sastanak s vama, možemo li vas stres u kabinetu, ili ćete doći kod nas, ili ovo ono, i evo vam karte, ti i tvoja žena, i tvoja djeca, dobili ste tamo neku kartu, idete na neko ljetovanje 3, 5, 7 dana, a bit će toga još, ali eto, glasajte za ovaj prijedlog naš. Pa nekad će taj treba da preda prijedlog, a neko će drugi koji je dobio mnogo više para, koji je važniji i bitniji u toj stranci, toj partiji, u toj drugim riječima terorističkoj organizaciji, reće imamo prijedlog taki i taki, trebali bi to uraditi, i onda normalno ovi dignu ruku i glasaju, i tako ovi za nekoliko miliona potrošeni zarade nekoliko milijardi. I to se non stop dešava po pitanju znači krađe rudnika, zlata, dijamanata, žive i tako dalje, po pitanju krađe nafte, gasa i tako dalje, to se non stop dešava, tako, podbićivanje, potplaćivanje, tako na legalan način budu kriminalci. To je još jedan veći stepen organizovanog kriminala. I svako ovo tagovsko društvo ima svoje sisteme. Što se tiče recimo ovih komunističkih država i to, oni su normalno uvijek mogli da garantuju sigurnost svakome. Koji god hoćeš mjesto da posjetiš, da ideš, pošto imaju totalnu kontrolu, jedini organizovani kriminal, to je partija ta komunistička i tako dalje. I oni normalno mogu garantovati u svakom mjestu kontrolu, jer svi ljudi rade za njih. Ko ne radi za njih, taj je u logoru, u zatvoru ili ubijen. Tako da nema takih ljudi. A što se tiče ovih nekih tagutskih sistema, ovih demokrata, oni imaju neke druge sisteme. Oni ti prodaju, oni ti kao daju šansu da imaš neku slobodu, da nešto biraš, stvar ne možeš ništa izabrati. Ne možeš ništa tako što ti možeš vikat po ulici, nositi plakate, neke mahat. Ovi što su potplaćeni, oni će svakako te ludim smatrati. I onda njihov taj sistem je jači zato što tu nema
ne može doći do nekoga puča, do udara državnog, do nekoga prevrata. Mogu oni nešto demonstrirati, maha tamo, ali nema to ništa, to je sve smiješno. Tako da su oni vidjeli, ako uspostave takav sistem, da im neće uopšte smetati, da potplaćivanjem, davanje mita, jednostavno, mogu da kontrolišu narodne mase. Dok ovi vamo, drugi, ovi vamo, znači, kontrolišu sa parama i imetkom, jel? A ovi drugi, ono, jednostavno, logori, jednostavno ubijanje, jel? Tako da se u ovim komunističkim sistemima može desiti da dođe nekoga prevrata i puča i tako da se raspane taj sistem i tako dalje. I da prevlada ovaj demokratski sistem. Tako da ovaj demokratski sistem se pokazao od ovih totalitarnih sistema jači u svojoj zabludi, u prevari i tako dalje. Tako da svi ovi što su bili u totalitarnim sistemima, ekstremnim, svi su oni postali demokrate. Fašisti postaše demokrate, nacisti postaše demokrate, komunisti postaše demokrate, a u stvari i bili su oni to i prije. Nego su oni zaveli tu svoju diktaturu, imaju njihov plan i program, diktatura da oni kad dođu do vlasti, oni će diktirati. Tako da što se tiče nacista i fašista, oni su došli na vlast demokratskim izborima, a što se tiče ili komunista, oni su svi prije toga bili demokrate. Oni su svi prije toga bili, mislim to ono kad su nastajale te države. A onda kasnije neki što su ono decenijama živjeli recimo i rodili se u tome sistemu, nisu recimo nikad bili demokrati, ali kad je propao, kad je roknuo taj sistem posle dosta godina recimo na Balkanu, ti se ljudi samo prestrojili. Za njih je to normalno bilo da budu i onda jedan dio života provedu kao ovi ekstremni desničari i onda završavaju život kao ekstremni ljevičari i onda se pravdaju i govore, znaš što, čovjek može da pogriješi, normalno da se čovjek mijenja, promijenila se situacija i tako dalje. A što se tiče ovih davitelja, tagutske, satanske, uleme, zlavi, pogani, daja i otpadnika, hođusija, međusija i ove vilažni učenjaka i tako dalje, oni drugčije govore. Oni drugčije govore, u hodnji nema promjene. Da oni priznaju da se desila, nikad. Normalno da su oni promijenili. Normalno da su neki od njih bili iskreni vjernici pa su postali oni otpadnici, satanisti i tako dalje. Ali oni nikad ne govore da je to promjena, nego to je kod nas problem. Kao ne znate vi naša predavanja, niste vi nas shvatili, niste vi razumili naše knjige, nismo mi govorili tako i tako, pa se muslimani šprdaju s njima. Pa puštaju njihova predavanja nekad i sad, prije i poslije i tako dalje. Ali jednostavno neki od njih vjeruju da su u zabludi bili i tad i da su i sad, jer i tad to je bilo dosta džahilijeta i to je ono bilo po emocijama više govorenja istina i tako dalje. A kad se suoče s tim, oni ništa, nema odgovora, nema objašnjenja, nema pojašnjenja, nema ništa, nego ti si pogrešno shvatio, nije to tako, nisam to govorio, nisam to mislio, jel? U tebe je navodno greška što se on promijenio, ono. Jel? Nose tamo ni kabe, onda nema ni hidžab, ali u tebe je greška. Nose velike brade i onda se obriju tamo, kao u tebe je greška. Kao, ne vidimo mi. I tako dalje. Navodno nismo mi vidjeli, nismo mi čuli to. Sve, znači, hiljadu ljudi svjedoče protiv njih. Bez, znači, da su plaćeni, bez da imaju neki ekonomski ili neki interes. Ništa nisu dobili time što su to rekli. Ništa, sve se to niječe, sve se to poreče, nije to tako, ili navodno. Tako da, promjena, znači, ideologije i ubjeđenja, odnosno vjere, jel? Kod ovih što se pripisuje islamu, to je maltene 100% nijekanje. Da su oni uopšte bili u tome, da je to, da su nikad bili išta nego što su to sad. Dok ovi vamo drugi nevjernici, oni imaju jeli, tu znači slobodu, a vide da mogu manipulisati svojim ljudima, jer ovi njihovi su malo slabiji od nas, jeli? Jer opet mi čitamo Kur'an i Sunet i moramo imati više znanja i moramo imati i bolji razum i pamet i radi upute Allahove, a i radi onih skretnica i onoga što dolazi direktno šerijatom. Znači ako oni piju, a mi ne pijemo, pa mora malo bistrija nama pamet i glava biti. Ako oni puše cigare, a mi ne radimo, mora malo da neki efekat ima zdravlje i tako dalje. I to ne malo mora, nego sigurno ima i dosta. Nego ovo misli malo mora, znači ovim najvećim skepticima što poreću to, mora neka razlika biti. On zabija injekciju, drugi raz se ja ne radim to. Neka razlika mora biti, jel? I to ja ne da se pravda njima, nego ono kad muslimani ovo slušaju pa kažemo mi u tome koncu ne da mora biti, nego luđak je ko misli da nema razlike i tako da. Tako vidimo kako ovi otpadnici, ovi što se mijenjaju, ovi petokolonaši, ovi poltroni i tako dalje, kako je drugčije
od ovih takozvanih muslimana kad dođe, a kako je kad od ovih drugih nevjernika? Ovi nevjernik imaju tu alternativu, jel da kažu da su bili u zabludi, da nisu shvatili i da je normalno da se ljudi mijenjaju. Ovi ne mogu to reći, ne mogu nam reći. Tada sam smatrao da treba, jeli, Allahov zakon, sad smatram da može i šeitanov, jeli. Ne mogu oni to da dozvole sebi jer imaju oni još potrebe da se pokazivaju nekim takozvanim islamskim kvartovima ili krugovima, tako da i ovi neće to dozvoliti. Ni ovi ne mogu da prihvate da kaje našta. I oni imaju neko vjerovanje u Allaha, jel, iako i ne čini to muslimanima. Tako da ni oni ne mogu, ovi sektaši, ovi ne mogu da tek tolerišu bilo šta. Novotari, neće sve, bilo šta onaj da tolerišu. Pa, vaga ima znači i doslovno značenje da se treba na terezijama mjeriti ispravno, pravedno, kao što znamo iz hadisa, da se ne smije, ima dosta vidova, znači zabranjenih vidova po pitanju kupoprodaje i trgovine, ima zato sve posebna imena. I ja sam navodio te hadise i govorio o šta je dozvoljeno i zabranjeno kupoprodaje i tako da imaju propisi, znači osiguranja i zablude toga, onda imaju propisi kad čovjek ima pravo da vrati nešto i onda ošteta neka koja se mora dati ako je roba namjerno oštećena ili prodana pod nešto drugo ili prevara ili i tako dalje. Pa imaju zato posebni propis, to su opširna jako poglavlja i hadijske zbirke imaju znači posebna poglavlja o tome, ima jako mnogo hadisa i detalja po tom pitanju. A ima znači prenešeno značenje znači ove vage Terezije, ima znači i što se tiče razuma i pameti i što treba u srcu da bude kod čovjeka vaga, znači da vaga da vidi ovo je zabluda, ovo nije, ovo istina, ovo nije, jel? A normalno to je sve pojačano i detaljno svačeno, znači kad se koristi taj pamet i razum da se razumije, onda jajeti hadisi jer se na tome i bazira vjera, jel? Ima normalno i to, pa ima znači što se tiče ovih mizana i vaga, ima i prenešeno značenje. Isto tako svaki musliman sebi sudi po Allahovom zakonu, zato se i kaje i traži oprost za svoje grijehe i onda što je naštetio štete nanio drugim ljudima, traži halal za to, jel? Pravda se dava kefaret, odnosno iskupninu ako je materijalne ili ovakve ili onakve prirode, je li to da ne bi nosio taj grijeh na sudnjem. Ima takva vaga što se tiče, onda osim što ima to u srcu i na jeziku, znači ima i prenešaju značenje te vaga, znači vaga čovjek koju će riječ reći, vaga čovjek šta će uraditi, jel? I tako dalje. A onda isto je to prisutno, znači kod pogotovo u islamskim šerijatskim sudnicama, pogotovo kod kadije, kod svakoga je znači vaganje. Vaganje znači dokaza šta je jače, šta je slabije i tako dalje. I po pitanju ištihada kod učenjaka, jel, isto se normalno vaga, gleda se detalj. Znači ima vage te imaju i prenošeno to jel, značenje, a prenosi se na ovo. Jel. A onda ima doslovno vage, znači gdje se mora vagati nešto kad se prodaje. Jel, i imaju isto vage, znači gdje se vagaju dobra djela na sudnjem danu i tako dalje. Znači spominje se i mizan i mevazin i u množini i vrednini se spominje znači. Pa ajet je znači mi smo iza slanike naše sa jasnim dokazima slali i po njima knjige i ove mizane, odnosno terazije ili vage objavljivali da bi ljudima pravedno postupali, znači da bi ne samo vagano bilo, jel, nego ima vaganje i dobrih dijela na sudnjem danu, a ima i da čovjek od sebe pazi šta će uraditi, vaga, znači i svoje riječi, šta će reći, šta će uraditi, znači ima i više konteksta i značenja. Sve se uzima to u obzir. Koga Allah subhanahu wa ta'ala šalje znači svoja stvorenja, šalje ljudima kao poslanike ljude, a i njima melek Džibril alejhiselam između ostaloga prenese objavu, a imaju i drugi izaslanici, poslanici, učestvovali su u bitci na Bedru, jel, između ostaloga, a prisustvuju i u drugim dobrim djelima, pa ima raznih vrsta izaslanstva, onda isto Allah subhanahu wa ta'ala šalje i vjetar i tako dalje, spušta znači i kišu, i tako dalje, imaju znači u užem i u širem kontekstu da se neko šalje sa dokazima i ima više vrsta znači slanja i kad se kiša spusti, a kad su muslimani tražili da im Allah subhanahu wa ta'ala da, to je itekako poslano od Allaha, Allahova blagodat koja se spustila, jel? I tako dalje. Pa ima i što se tiče ovoga više znači detalja, može se jako mnogo i dugo pričati o ovome, normalno to ću morati ostaviti za sljedeća predavanja, za iduće cikluse, inša Allah, što se tiče tefsira.
Ajta, a ovdje opet, ovo je sve u kontekstu, znači ovaj ciklus predavanja vjerovanju u Allaha, pa jedan dio toga je teuhid sa dijelovima, pa onda jedan dio je, znači to što ili u osnovi ruši i poništava vjeru, islamsko vjerovanje, ili grijesi onda neki koji ne poništavaju, ali oslabljuju iman, pa normalno i to moram spominjati, jel? Pa najveća pravda, znači to što se ovdje spominje, pravednost, pravičnost, normalno je islamski monoteizam, normalno to je teuhid, normalno to je biti ono, jeli, hanif, pravovjerni, što se spominje u Koranu. A nešto se potvrđuje, jeli, a to je to, a odbija se, znači, dvobožstvo, odbija se trobožstvo, a od toga je i trojstvo, odbija se i višebožstvo i mnogobožstvo i tako dalje, a odbija se i vjerovanje da nikako Bog ne postoji, odbija se i ateizam i agnosticizam posebno, a i ateistički agnosticizam i to se odbija, imaju i takve neke kombinacije. Razmišljam da možda nekad održim neki ciklus predavanja što se tiče ove riječi, da spomenem u raznim vrstama konteksta, pošto ima oni raznih vrsta logika, ima raznih vrsta i razuma i pameti, kako se koristi, znači, u literaturi, kako se koristi nekim tehničkim izrazima i tako dalje. Možda i to zahtjeva neko predavanje, ali opet to nam nije ono što nam je najpreče, ali ako dođe vrijeme i za to, nema potrebe da se o tome ne govori. U islamski učenjaci su, znači, dosta vremena i knjiga napisali, držali predavanja, govoreći o nekim sektama, o nekim pogledima, iako recimo to danas ne postoji. Ne postoji više, maltene nema niko da drži neki taj stav i takvo neko učenje i tako dalje. Dosta se od toga nije čak ni zadržalo u knjigama i govorima tih nevjernika, nego su muslimani bilježili to što oni govore, pa im davali odgovore na to. Pa iako su oni recimo izumrli i nestali takvi ljudi, opet ostalo je to zapisano, znači odgovori su dati na to, jer s vremena vrijeme dođu neki nevjernici da oživljuje takva neka ubjeđenja i takva neka vjerovanja. I to sam slušao tako od ovih nevjernika, znači koji su ili ateisti, ili pripadaju nekim paganskim, znači, ubjeđenjima i religijama, koji tako jednostavno oživiše ideju panteizma, da je sve Bog, znači ono vahdetul vudžud, učenje i tako dalje, da samo Bog postoji, da je sve je Bog, jer da je sve stvoritelj. Ima i takva ludačka ubjeđenja, koje je recimo to maltan izumrlo bilo među, jeli, muslimanima ili među takozvanim muslimanima koje to i vjerovo. Ali evo dođe kod nekih drugih nevjernika, jer i to dolazi od nekoga razuma, od pameti, i to dolazi nabacivanjem, znači objavom šeitanskom, jel, u vidu vesvesa i tako dalje, tako da nije čudno da ono što je šeitan ispirisao neke ljude, ili što su šeitani radili, sotone, ovi demoni, đavoli, vragovi, što su radili recimo i prije 1000 godina, neke ispirisali da ono što vjeruju, nije nemoguće da to opet učine nekim drugima da vjeruju u to. Jel? Pa, najveća pravda znači da se zna, vjeruje, potvrdi da nema druga Boga osim Allaha, da je Allah Bog jedan jedini, a onda potvrda drugi dio šehada, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov poslanik i tako dalje. A onda suprotnost tome je normalno najveća onda nepravda i zulum i zlo i tako dalje. Pa se spominje u Kur'anu, širk je zaista velika nepravda, jel? Zaista je širk velika nepravda, znači najveća vrsta nepravde. Pa širk, znači, dolazi u vidu kao mnogobožstvo, kao pripisivanje Allahu subhanahu wa ta'ala, ili neke laži, ili ostavljanje ibadeta, jer ljudi neki misle da je širk samo nešto što se čini kao nevjerstvo, kao da ne može širk biti nešto što se ostavi od ibadeta, ali očito da može. Jer se spominje u Kur'anu, teško li se mušicima, znači oni koji čine širk. A koji je taj širk? Pa teško li se mušicima onima koji ne davaju zekat. A i u ahiret su oni nevjernici, tako da su to mušici kafir, ima i ta definicija mušik kafir. Pa sam govorio nekako se poklapa kufr i širk, kako nekad ima nekoga izvjesnoga značenja, kako nije dovoljno da logički nad neko nekome paše da je to tako, ali kad dođu neki detalji, onda se suprotstavlja njemu. E pa onda promijeni svoju teoriju, teoremu ili svoje neke te
termine što si postavio, umislio si da će to uspjeti, da će to biti, ali eto, desilo se da nije. Pa onda promijeni sebe i promijeni svoje računanje kad si pogriješio, ali nemoj pokušavati da promijeniš ajet i hadis, niješ uspjeti. A bit ćeš kafir. A jesi kafir ako želiš da promijeniš. Jel? Tako da musliman treba da usklade sebe sa vjerom, a ne da prilagođavaju vjeru sebi. Jer mi smo sljedbenici islama, mi smo Allahovi robovi, a ne neki parlamentarci ili neki što sjede u nekim šurama tamo, pa eto, dogovorit ćemo se mi šta je vjera. Nije to tako, jel? Pa, pošto znamo da je širk najveća nepravda, suprotnost tome je teuhid i to onda mora biti najveća pravda, to ne može promašiti niko, a o tome i postoje jasno, znači ajeti hadis, jel? I onda samim tim to i mora biti najveći grijeh, a onda, pošto imaju neki grijesi što izvode iz vjere, onda to mora biti i najveći grijeh koji opet izvodi iz vjere. Jel? I što se tiče stepena jačine toga nevjerstva, zavisi znači od stepena koliko se suprotstavlja, znači to je vrijednost islamskoj, jel, ili jednim rečeno znači ili tauhidu, ili hanefijetu, ili recimo Kur'anu i sunetu, ili objavi, znači može se reći na više načina. I to je sasvim jasno, a znamo recimo koja je najveća vrsta znači otpadništva. Znači, haj sad, širk kufr, to je to, jer otpadništvo, ali koja je, znači, koja je, koji je tip toga najgori? Koja je najgora vrsta tog otpadništva? Koji bio musliman ili ako nije nikad ni bio, koji onda od tog širka, od tog grijeha, od toga suprotstavljen teuhidu, šta je onda od toga najgori? Kakva vrsta djela? Pa to je znači borba protiv islama i muslimana. Najgore je to. Borba znači protiv islama i muslimana, to je najgori vid širka. Znači širk je najgora nepravda, a onda od tog širka najgori kufr je borba protiv islama i muslimana. To je gore nego da neko zinaluči sa svojim čerkama i materom ili sa ocem ili da jedu krmetinu, piju alkohol u isto vrijeme i kockaju i kamatu rade i obožavaju kipove. To je sve slabije nego da dignu oružje da se bore protiv islama i muslimana. Jer to što rade, to njima šteti. Ovo je najgore, znači to su najgori ti neprijatelji. To su najgori Allahovi neprijatelji, najgori naši, onda samim tim neprijatelji, najgori din dušmani neprijatelji vjere, ti koji znači bore se protiv islama i muslimana. A ima i što se tiče muslimana, imaju musliman da, pravo da se bore protiv muslimana, ali normalno tada kriminalaca, jel? Pa je to nešto drugo, jel? Ovo je znači glavno pravilo. Iz ovoga i svi drugi pravila izvlačimo pouku i tako dalje. Pa pokušamo da dođemo do ovih islamskih mudrosti. A spomenuto nam je to u Kur'anu i Sunnetu, a trebamo da razmišljamo, da promišljamo o tome, da ne bude samo ko će više hifsirati, ko će više znači, zapamtiti, nego o tome treba i tekako razmišljati, pokušati shvatiti. A jedan od lakših puteva zato je znači, da čovjek čita knjige o tome. Čita, znači, knjige o tome. Ne govorim znači sad ovdje ajeti hadise, to se podrazumijeva da sve ajeti sve hadise čitaš po tom pitanju, nego da čitaš knjige, recimo riječnike, šta, pa da saznaš šta znači ta riječ jezički, ili pogotovo govor učenjaka, da vidiš šta govore i kako se objašnjava i to, jel. Šta se znači govori o ajetima i hadisima. A to da li se trebaju čitati ajeti i hadisi, to je toliko jasno i obavezno da se to uopšte, malte ne jedva da se treba napomenuti, normalno, mora se spomenuti, normalno da se mora reći. Jer bi onda ovi zlikovci i zločinci, ovi islamomrzitelji, ovi islamofobisti, oni bi znači, rekli, vidi kako je to vjera, ne govori da se treba čitati, da se treba učiti Kur'an, da se treba proučavati hadis. Pa normalno da ima potvrda i za to. A i kad ima to, oni kažu, e pa zar treba vam biti rečeno da trebaš učiti Kur'an i hadis. E to treba. Treba. Učite Kur'an, ima u hadisu, treba biti rečeno. Treba biti rečeno. I u ajetu treba biti rečeno uči Kur'an, znači, a treba i u hadisu da bude. Upravo treba to. Dalje, imamo detaljno objašnjeno u ajetima i hadisima se tiče i grijeha i pokornosti i stepenovanja toga
kako je to povezano sa nagradom i sa kaznom i na Dunjaluku i na Ahiretu, na sudnjem danu, a onda ima jeli, i nagrada i kazna i u dženetu i džehennemu, onda ima jeli, i u berzehu i u kaburu i tad počinje se sa nagradom ili sa kaznom, već tada. Što se tiče ono poslije smrti, poslije kad duša okusi smrt, pa sam govorio i o smrti na predavanjima i vrstama, znači odvajanja duše od tijela, kako svaki put kad duša napusti tijelo nije ono što se zove smrt, nije znači okus smrti bio, niti kad se spoji duša sa tijelom ne dođe odmah do proživljenja, do oživljenja, do otvaranja kabura i navodio sam i te dokaze iz hadisa prvenstveno, pošto ima mnogo više hadijskog teksta, pa je on detaljniji, jel? Tako da hadis više objašnjava Kur'an nego što Kur'an objašnjava hadis, jel? Dalje, pošto je širk, znači ta vrsta nevjerstva, ta vrsta kufra, suprotnosti sa tevhidom, onda je to onda i najveći i najgori grijeh i to taj grijeh koji izvodi iz vjere. Mada sam navodio jeli, kako ima i veliki širk i mali širk i veliki kufr i mali kufr i ima neki skriveni aspekt toga i o tome sam govorio. Mušicima je zabranjen ulazak u džennet, a muslimanima nije zabranjen ulazak u džehennem. Znači, mušici neće otići u džennet, ali mušici će otići u džehennem. Što se tiče nekih muslimana, kriminalaca, i oni će sigurno otići znači, u džehennem. Džehennem im znači nije zabranjen. Zabranjen im je džennet dok ne odgore u džehennemu, pa onda odlaze tek u džennet. Jer dobra djela se neće primiti od mušrika. Zašto se to spominje? Pa zato što mušici što rade dobra djela. Ne može se nikako da urade dobra djela, samo pošto to nije učinjeno u ime Allaha i zbog toga će im ta dobra djela biti poništena, neće biti primljena, ali neće biti kažnjeni za dobro djelo što su radili, jel? Neće za to biti kažnjeni. I njihove molbe dove, znači, se neće primati na Dunjaluku, ni na Ahiretu, a jauka će i u sudnjem danu, ali nema, znači, uslišavanja njihove dove. Imaju neke situacije kada dova nevjernika se prima, a to su posljednji detalji kojima sam spominjao, znači kada se spominje u hadisu, jel, kao taj njihov vapaj i tako dalje, ako bi im učinio neku nepravdu, oni sami sebi, ili ako bi neki musliman učinio nepravdu prema nekome nevjerniku, jer musliman ne smije činiti nepravdu, ne smije znači kršiti Allahov zakon, to je nakaradno vjerovanje i paganstvo, da misli musliman da može da našteti nekoga kome ne smije naštetiti, znači. I ima prijetnje onih koji znači napadnu i ljubi onoga sa kim musliman imaju ugovor kako neće znači ni pomirisati miris dženeta tako da može završiti u džehennemu radi krša tih Allahovih propisa i zakona. Što tiče mušrika, neki od njih su znači i veliki znači džahili. Džahili znači onda ne poznaju ni Allaha, ni Allahu vjeru, ni islam, ni Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje. I ima od njih takvi ljudi, ali džahila. A ima od njih, znači, onih koji su to čitali, znaju, pa nisu oni džahili, nisu oni neznalice, ali onda su oni koji se okreću, oni oholi i tako dalje. I onda ima i raznih stepena džehla. Onda džahilijet ne dolazi samo u kontekstu neznanja, nego dolazi i u kontekstu surovosti i tako dalje, drugi neki loši osobina, a isto i neki muslimani mogu da imaju kod sebe neke ogranke džahilijeta, a da ne budu kafri, kao što znamo iz hadisa, kad je Muhammed sa svem kritikovao jednog od ashaba, jel? Za tu stvar, rekao mu da ima u njega, da ima kod sebe džahilijeta, pa nije to bio kufr i širk, jel? Ali je neka zla, loša osobina, jel? I tako dalje. Onda isto se dešava da ovi neki protivnici, ovi muslimana, nas, znači mene, tebe i tako dalje, kad im se ne sviđa ono što mi kažemo, a oni zavide na tome, u stvari oni nemaju znanja i oni su u dobrom dijelu, znači neznalice, ali mi opet ne možemo reći za njih da su džahili, jer mogu ja reći za njega da on džahil kafir, da je on kafirčina, kad sam od njih čuo kufr širk, nemam ja problema s tim, jer.
ali ne mogu reći da je on džahil, da je neznalica, da ne zna ništa, kad su neki od njih hafizi Kur'an i znaju neke hadijske zbirke na pamet, tako dalje. Znači, neću ja lagat ko što na nas lažu, oni za nas kažu, kad im se nešto ne sviđa, pogotovo nije da nadaju savjet i nešto, nego im se ne sviđa, ta istina što smo mi navedeš samo ajeti hadisa, on kao ti si džahil, ne znaš ti ništa, ili tako dalje. Kako, ne može to biti džahil? Nije to bolan džahil da ne zna ništa čovjek. Mi nećemo za njih reći da su džahili ako znaju na pamet Kur'an i neke hadijske zbirke, ali ćemo i protekfiriti što se suprotstavljaju tome, što su kafiri, što pozivaju kufar i širk. I tako dalje. Što se suprotstavljaju Kur'anu i sunetu. Iako vole da nose titule te, da se pokazuju da je karija, da uči Kur'an tamo kad ga taguti zovnu, da se pokazuje pred ljudima i tako dalje. Da bi rekli da je učen i to je. I dobije pare za to. Pa mi nećemo da su oni džahili. Vidiš tako nekoga munafika, jeli, kari, učača Kur'ana, munafika, hafiza, a Muhammed sa sveme rekao da će u umetu najviše munafika biti taki. To su poznati sa i hadisi, bilježi imam Ahmed i tako dalje, sa više rivajeta. Prema tome, mi kad vidimo toga munafika, koji je znači pokazao svoj nifak, pa je sad više i kafir, jeli, munafik je bio dok je svoj nifak krio. Kad je to iz njega izašlo, onda je nevjernik postao, što se tiče nas, Allah subhanahu wa ta'ala znao ih i vas, da je ko su i šta su, što u sebi kriju. Tako da mi nećemo rezati te munafike, karije, hafize Kur'an, da su oni džahili. To je neispravno i nepravedno reći, ne zna učiti Kur'an kad zna. Prema tome, i tu se vidi njihova laž, jel? Samo ti kad ti si džahil, kako bola može biti džahil neko? Kad si od nekoga čitao tomove knjiga i kad je potvrđeno da zna tekstove na pamet, nego ti se ne sviđa nešto, odmah džahil. Hajde oni kažu da misle džahil kafir ili da misle džahil sirovina nešto, nego on ti poriče, znači bolno znanje. Totalno, kao ako nisi na onome na čemu su oni, nemaš više ni znanja. Kako može da ti ukrade znanje? Kako te može zvati džahilom tamo ti hafiz Kur'ana, držiš predavanja tamo iz teđvida, iz kirajeta, iz ovoga, kada ti si džahil. A on ne zna recimo učiti Kur'an. On ne zna, nije siguran u teđvidska pravila, ne zna da izgovara svako slovo, nije mu sufara još legla. Ali kao ti si džahil, jel? Ali nije on, navodno. Treba pravedan biti prema sebi i prema mušicima, i prema muslimanima kriminalcima, a i prema muslimanima dobrim, jel, koji su nas pretekli u vjeri. Ne smiju se ni oni uzdizati na stepen veći nego što mi pripada i ne smijemo se mi ni baviti takvim nekim stvarima, hvaljenjem, uzdizanjem, ovo ono. A to imponuje ove pokvarnjake. Ovi znaš što hoće da kažu, da ne možeš biti musliman ako nisi kod njih učio. Treba njihovi drso, ima njihova ulema, imaju njihove idžaze, njihove šehadetlane, njihove potvrde. Ima u njihovo mešćidu drso, ovo ono, razumije. Drži neke knjižice tamo iz neke brošurice drs, udavi i sebe i ljude tamo godinama. Mi to pročitamo, mi normalni musliman za noć jedno, alhamdulillah, hvala Allahu na takvoj blagodati pameti i razuma i zdravlja i mogućnost da se to kupi i tako dalje. Za noć pročitamo takvu knjigu. Satima i danima možemo tumačiti i to uradimo brže, znači u nekoliko sedmica. Ovi godinama dave, ima ovo, ima ono, kukavci, jadnici. Znači, to se lako može vidjeti. Drži jedan musliman ciklus desa po jednom pitanju ili po jednoj knjizi, drži ovi drugi. I ovaj vamo godinama priča, jedva nešto da je sklepo, ovamo ljudi završe za 7 dana, kažu ti recimo nekoliko puta, da ne preuveličavam, da kažem 10 puta više. Ima u nekim situacijama pa 10 puta više se kaže, ali evo recimo nekoliko puta više, za kraće vrijeme. A ovi vamo, ovi su samo vremena uzeli toliko, nekoliko, ono manje nekoliko puta. Inače, šta su rekli? Nema detalja, nema ništa, sve suho, evo rekao ovaj, rekao nešto tamo. I tako dalje. Ali njih imponuje ovu jednu vrstu pokvarnjakave, tagutske uleme, poganih daija, pozivača, jel, navodno kofolu islam, jel, tako da je tagutske uleme, uleme zla, ove petrolejske uleme, uleme dvoraca, uleme kaburova i tako dalje. Jel. Njih imponuje to da se kare, da i neko pita gdje si ti učio. Oni vole puno ta pitanja, kare, gdje si ti učio šejh, ko ti je bio šejh, od koga si ti učio, oni se pale na to, znaš. Kao mene će impresionirati što neki beduin nešto njemu rekao ovo ono. Ja imam čovječe Kur'an i hadis i kad čitam to, kad učim to, to ti je svoj islamsko znanje tu sažeto, u ajetima hadisima. Pa oni vole ta pitanja, kad kod koga si ti učio, ko ti je bio šejh? I onda oni kažu to, da, sad oni ono, pišu neki tamo.
pišu, kaže, kod koga je šeh učio, ono, ta, to je kao navodno saznanje. Pa onda puno volje to džerh u ta dil, ono, to poglavlje, znači da se neko kritikuje ili da se neko pohvali, da se kaže ovo je vjerodostojno, ovo nije, oni se pare na to, on poludiše od toga, to je sreća njihova. Ono. Neko, kod koga si ti učio, kaže, šeh, kaže, možemo li slušati predavanje ovoga? Šejh, šta ti misliš o ovome čovjeku? I sad on dava neko mišljenje, kao on je, kao ovi što su bili vrhunski muhadisi, jeli ono, da kaže, taj thika, taj povjerljiv, od njega se može uzeti znanje, od njega se prihvaća, oni pale se na to, znaš. Jer to je ono najviše što i pokvarnjaci mogu da učine, da se osjećaju kao da su bogovi. Znaš, on će reći, od njega možeš uzeti znanje, od njega ne možeš, ovaj je vaki, ovaj je naki, to je vako, to je inako. Nije problem, propisi tekfira se mogu naučiti, nije problem, može se čitati. Mogu se čitati knjige, mogu se do toga doći, ali nije to njihovo ekskluzivno pravo. Nemaju oni samo pravo na to. Ne moram ja da klečim kod koljena nekoga da mi on neku dozvolu nešto da. Ne moram ja to. Muhammed s.a.v. nije imao ništa više kod sebe od islamskog znanja nego ajet i hadis. I imao je kao poslanik i kao ostali poslanici ili vjesci nešto bi oni vidjeli što, i doživjeli što ne bi mi. On je imao Isra i Mirađ. I on je vidio i Dženet i Džehennem, nismo ga mi vidjeli, ali mi smo dobili opis toga kroz ajetijskog hadisa. A poslije Muhammeda s.a.v. bili su ashabi, oni su isto imali samo Kur'an i hadis, nisu imali te neke lične doživljaje i događaje, kao što je i znači, kao što imao Muhammed s.a.v., a oni su imali isto opet samo ajet i hadis, ali eto, i vidjeli su njega, bili su s njim, pa su vidjeli kako, vidjeli su ga u stanju kad mu dolazi objava, pa imaju oni nešto malo više nego mi. Ali kasnije mi što dolazimo, imamo samo ajet i hadis. I to nam je dovoljno kao dokaz vjeri. Ali ovi, znaš, prave tu neku mistiku. Navodno, oni su sedbenici Selefu Salih, jeli, tri prve generacije, kao se spominju u hadisima, ima neki rivajtima, spominje se i četvrta generacija, pa sad ima neke razilažene, je li to vjerodostojno, nije li, i tako dalje. I, jeli, i sad će oni navodno da govore ko je na putu Selefa i tako, bez dokaza, bez išta, ono, zamrzite, samo kaj nisti na tome. A gdje su dokazi? Evo kaže, evo ti broj moj šeha, kao ja ne znam, a evo ti broj moj šeha, pa s njim priča. On zna da sam navodno ja kafir, da sam novotar ovo ono, ali ne zna on zašto sam ja to. Ali to je to pagansko ubjeđenje, to je sektaško učenje. Znači, možeš ti i iste ajeti hadise čitati što on prizna da su to jeli, koji mi, što vjerujemo, ali kaže, ne prihvataj se to. Znači, to i dan danas se mnogi traže da ti moraš kod njih otići, ono, pužeći kao pokajnik, kao neki što od njih prihvata islam s njihovi ruka, kao da ti potvrdeš bio kafir čitav život i tako dalje. Pa ima i takva vrsta ljudi, jeli? I tako dalje. I to dolazi ovi takozvani naši redova. Iz takozvani naši redova, jeli? To je ta vrsta uleme. Ja ne govori sad ovim učenjacima i dajama, ovim što te pozivaju u kršćanstvo, i što te pozivaju, recimo, u demokratiju. To su drugi problemi i to je druga vrsta ta. Oni imaju neke druge tehnike koje preferiraju da ono fataju muslimani, da kradu duše za džehennem, jel? I tako dalje. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.